kolegice i kolege, dragi gosti. Pustite mi prije svega da u ime Državne geodetske uprave, moje osobno, izrazim zadovoljstvo što smo, kao što je to bivalo i prošlih susreta, u ovakvom velikom broju. Dame i gospodo, kolegice i kolege, zbilja mi je velika čast i zadovoljstvo vas pozdraviti u ime Geodetske uprave Federacije Bosne i Hercegovine, svoje osobno ime. Dajem riječ glavnome, odnosno predsjedniku organizacionog odbora, docentu doktoru Miodragu Romiću. Poštovane kolegice i kolege, uvaženi gosti. Tema je ovog simpozija Državne geodetske osnove i zemljišni informacijski sustav. Većina će nas o toj temi imati različita gledišta. Oko nas se događaju promjene, a tome ne treba raspravljati. Teško je jasno vidjeti budućnost, ali ovaj simpozij nam može pomoći da uočimo što treba mijenjati. Predsjedniku Hrvatskog geodetskog društva, gospodinu docentu doktoru Zdravku Kapoviću. Poštovane dame i gospodo, cijenjene kolegice, cijenjeni kolege. Srdačno vas pozdravljam u ime Hrvatskog geodetskog društva i svoje osobno i drago mi je da smo se našli u ovako velikom broju. Bašića, oprostite, Bašića. Poštovane dame i gospodo, kolegice geodetkinje i kolege geodeti, budući sam ja, vidite, vršioc dužnosti i prvi put se nalazim u ovoj situaciji, bit ću kratak. Ko se hoće javiti da pozdravi skup? Predstavnik Državne geodetske uprave iz Austrije. Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich darf mich hier für die Einladung sehr herzlich bedanken. Ich darf hier den Präsidenten des Bundesamtes für Eichen- und Vermessungswesen vertreten, der leider nicht kommen konnte, weil er wichtige Ministertermine in dieser Woche hat. Ladies and gentlemen, Mr. Chairman, thank you very much. Although it's not the first time I'm in Croatia, and I understand a little bit of your language, I'm not able to present it at this moment in Croatian, so I will do it in English, and I hope you will excuse me for that. Des Bundesamtes für Eichen- und Vermessungswesen auch herzlich begrüßen und die Grüße des Herrn Präsidenten überbringen, der leider, wie ich schon gesagt habe, kurzfristig absagen musste und ich auch sehr kurzfristig seinen Teil jetzt übernehmen werde. Und das Thema im Prinzip, das ich Ihnen präsentieren möchte, ist, wie schaut es in Österreich, nämlich die Leistungen des Katasters für die Infrastruktur des Staates. Das heißt, Pogledajte na kurce detalje. Gospodin se još jednom zahvalio na gostima
koji slušaju predavanje. Ispričava se što gospodin Hohvarner nije mogao doći zbog hitnih obveza u vladi i nadam se da će uspjeti vam približiti temu koja je tu na ekranu piše, znači služba katastra kao infrastruktura države. Das zentrale Thema, wie Sie es hier sehen, also der Kataster wirkt sich in Österreich also in vielen Bereichen als Basisdatum aus. Das Kao osnovna tema katastar u Austriji djeluje na mnoge druge podatke kao temeljni infrastrukturni sustav. Das heißt, wir haben ja schon in einer unserer Leitsätze, wenn ich den hier vielleicht so sagen darf, BV, der starke Partner der österreichischen Wirtschaft und aller Konsumenten, ist ja auch schon ein Teil. Znači, kao jedna od osnovnih slogana austrijskog katastra je državna uprava za mjere i utege, jak partner austrijskog gospodarstva i svih korisnika. Also einerseits der Wirtschaft objektive Basisdaten flächendeckend zu präsentieren und die Daten auch aktuell zu halten und zu führen und auf der anderen Seite dem Konsumenten zu garantieren, dass sie objektiv in dem Sinn behandelt werden. Das heißt, bei uns ist ja auch das Eichwesen dabei und speziell da geht es darum, dass der Konsument entsprechend bedient wird. Znači, s jedne strane zadaci uprave jesu osigurati korisnicima gospodarstvu cjelokupne, znači podatke za cijelu Austriju s jedne strane i s druge strane osigurati da ti podaci imaju određenu kvalitetu, odnosno pouzdanost. Također jedna od djelatnosti uprave je i baždarenje u smislu ne samo geodetskih instrumenata, već i drugih stvari koje treba baždariti u jednom državnom sustavu, ali ovdje se posebno naglašava znači, na to da podaci imaju svoju određenu vrijednost i zakonsku snagu. Nam izloži svoj rad. Kao što smo već autore upozorili, molio bih da se drže vremena od 10 minuta, tako da se može još poslije toga postaviti i pokoje pitanje. Zahvaljujem. Kolegice i kolege, obično popodne se teško počinje, ali onda kad se zalaufa to fino ide. Dakle, to vreme prvoga i na početku preuzimam s punom odgovornošću. Ja bih molio da se za ovo moje izlaganje prisjetite onoga što je gospodin Ernst govorio o onom okruženju oko katastra austrijskoga i svih onih projekata koji se referenciraju na katastru. Sve ovo kada govorimo i u ovoj temi o zemljišnim informacijskim sustavima, onda bih molio da svi koji smo u ovom sustavu, a i oni koji od našeg sustava očekuju, da ne očekuju da će se nešto dogoditi samo po sebi. Dobar dan svima, ja sam, kao što je gospodin Brodić me već predstavio, Martina Baučić. Dolazim iz tvrtke Geodata, pa pošto vidim da ima dosta i onih koji nas ne znaju, možda samo ukratko. Znači, osnovani smo 1993. Od 1997. postajemo članicom Tehnološkog centra u Splitu. Prvenstveno se bavimo poslovima iz područja geoinformatike, a naši značajniji korisnici i suradnici su počevši od županija, općina i gradova preko javnih poduzeća, znači Hrvatske elektroprivrede, Hrvatskih voda, Hrvatskih telekomunikacija. Zatim imamo tu i Ministarstvo kulture. Imamo i od neke institucije u Splitu, kao što je Građevinski fakultet, sad imamo zračnu luku. I ovdje sam navela još jednog investitora, Main Instruments, a to je upravo investitor koji je financirao, odnosno
čija je investicija rezultirala ovim projektom? Ilke Tunić, koautorica, ona inače znanstvena novakinja kod nas na Geodetskom fakultetu u Zavodu za kartografiju. Ja ću govoriti o Hrvatskoj državnoj granici na moru, svoje sam izlaganje podijelio na 4 dijela. Nakon uvoda o jednoj metodi koja je moguća ili nije moguća, zatim o zamjeni slike geodetske linije krivulje dijelom pravca i na kraju o samoj konstrukciji granice teritorijalnog mora i kontrolnim računima. Prvo moram reći da je ovaj projekt financirala Državna geodetska uprava i da bez te financijske pomoći ne bismo mogli to napraviti. U tom smislu ja se javno zahvaljujem Državnoj geodetskoj upravi na pomoći. Geodetske uprave, kao i predavanje našeg ravnatelja gospodina Rojčete. I mislim da smo danas ponovno se uvjerili da bez novih tehnologija mi nećemo moći da osiguramo ono mjesto u budućnosti koje nas pripada. Dopustite mi na ovom mjestu samo da sa ovom ovdje, da ovu misao, sa ovom mišlju da se nastavim danas na nadahnuto izlaganje docenta Rojića koji je izvanredno govorio o onome što nas očekuje sutra. Dakle, val budućnosti dolazi, nema uopće načina da se protiv te budućnosti bori. A ja bih parafrizirao ovu misao i rekao, geoinformacije dolaze na internet, nema načina da se protiv toga bori oni koji hoće da se bori. Jedan sažeti prikaz ostvarenog doktorskog rada koji je naravno obrana trajala pola sata. Kako sam u protekle 2 mjeseca imala problema sa očima, još uvijek sam u fazi liječenja. Dio slika će biti sa naslovima na njemačkom jeziku, ali samo slike, tako da to neće puno smetati, nadam se. Uglavnom, u tom radu se obrađuju podaci razlike konvencionalnih i digitalnih karata i analiziraju se uzroci i posljedice toga. Bitno je naglasiti da izgled karte ovisi o uravnoteženosti optimalne gustoće, harmonične primjene boja, dobro diferenciranih signatura te svih ostalih popratnih elemenata karte. Kod konvencionalne karte ta uravnoteženost je postojeća, ali kod digitalne karte, koja je relativno novi produkt i često puta rade lajci na tržištu, baš je to taj dio gdje se geodeti moraju izboriti za svoj dio kolača. Ta karta, digitalna karta, nema tu uravnoteženost i upravo to ne želim pričati. Ingenieure, die wir jemals hatten in der Berechnung, in der Durchführung solcher Berechnung, weil sie doppelt so viel gearbeitet haben wie die etwas runden Deutschen. Dakle, Jerka Rašić, ja bili smo po sličnom profesora Zegera najbolji inženjeri koji je profesor Zeger imao u svom institutu, jer smo radili puno više nego, da tako kažem, kaže se faule. Etwa doppelt, duplo nego nešto debli. Er weiß, wie er später aussieht. Wenn er verheiratet ist. Liebe Kollegen, ich bin sehr froh, dass ich wieder einen Besuch in Kroatien machen kann, wo ich in den letzten 5, 6, 7 Jahre, glaube ich, jedes Jahr 1 oder 2 Mal gewesen bin. Dragi prijatelji, veliko mi zadovoljstvo da sam ponovo u Hrvatskoj, iako sam u posljednjih 6-7 godina redovito skoro svake godine bio kod vas. Mreže što je jedan od trenutno glavnih zadataka instituta. Wir haben in den letzten 10 Jahren für Europa ein neues Bezugssystem aufgebaut. Dakle, zahvaljujemo se profesoru Zegeru, ako više nema nikakvih pitanja, možemo prijeći na sljedeću točku dnevnog reda. Predavanje mora ići dalje, okrugli stol treba početi, slijedno malo kasnimo. Ja bih zamolio
budete strpljivi. Probat ću ovo predavanje skratiti zbog toga da što više vremena ostane za ono što nam je bio i cilj, da napravimo diskusiju okruglog stola. Vrlo je teško početi jedno ovako predavanje kada je već vremenski smo kratki, da skratim maksimalno. Kao što sami vidite, okrugli stol službene osnove Državne geodetske uprave u funkciji geolociranih sustava. Ovim prikazom želimo stručnu i sveukupnu javnost upoznati sa našim rezultatima i nastojanjima u posljednjih par godina, odnosno od osamostaljenja Republike Hrvatske. Prve aktivnosti smo započeli, to su bile aktivnosti na državnoj granici. Samo ću najosnovnije reći da smo aktivnosti započeli 1992. godine, da smo podatke o graničnoj crti, da su sadržani u dokumentima opis granice i planovi granice i da je cijela državna granica u analognom i digitalnom obliku. Malo ćemo još žuriti u digitalnom obliku. Kada govorimo o TK25, prvom privremenom izdanju, moram napomenuti da je to aktivnost prema strategiji EOS. Danas, jučer smo čuli već par puta što je to GEOS i želim samo napomenuti da Republika Hrvatska nije imala nikakve reprodukcijske originale TK25 i morali smo riješiti problem reprodukcijskih originala TK25 zbog daljnje distribucije i daljnjeg nastavka radova na daljnjoj budućoj kartografiji. I topografski zemljovid 1:25 je zemljovid koji u potpunosti uvažava načela Stokisa, definiran je idejnim projektom Stokis te projektom Krotis. Podaci nisu obrađeni, vidjet ćete zašto kasnije postoje razlozi. I htio bih samo napomenuti da je ovo raspored svih točaka koje imaju sada EUREF koordinate. U tamnoj boji, u tamno-plavoj boji, to su trigonometri prvog reda, u ovoj svjetljoj boji, to su trigonometri nižih redova, a ove točkice koje imaju i simboli koji su označeni crveno i plavo, to su točke koje imaju svoje podatke u Europskoj bazi podataka EUREF točaka. Evo izvolite, ja sam spreman, možeš postavljati pitanja, pokušat ću odgovoriti. Mene bi zanimao projekt Krotis, da li je taj projekt završen, da li je o njemu nešto objavljeno i može li se dobiti u Državnoj geodetskoj upravi uvid u taj elaborat? Projekt Krotis je u tijeku izvođenja i u fazi privođenja gotovosti. Dakle, ne možemo vam dati elaborat. Projekat Krotis se zove Ustroj kartografskog topografskog informacijskog sustava Republike Hrvatske. Ustroj, to je ipak kompleksniji zadatak nego koncept Krotisa izrađen 96. i 97. godine, predstavljen potencijalnim korisnicima sa direktnom mogućnošću i učešćem korisnika, tako da model podataka koji je najveći dio samog projekta
njegova standardizacija u domenu europskih i svjetskih normi, znači ISO i cena, je u potpunosti izrađena. Projekat Ministarstvo obrane, dolazim iz odjela za geodeziju i izmjeru, pa imam jedan malo duži možda komentar i pitanje koje je vrlo važno za oružane snage Hrvatske. Napraviti konačnu produkciju digitalnu, sveukupnu produkciju digitalnog zemljevida 25. Prije nego što sam na samom kraju predavanja sam pročitao jedan odlomak gdje sam se zahvalio svima koji su pomogli Državnoj geodetskoj upravi, pomogli u davanju svojih stručnih informacija, pomogli u logistici Državnoj geodetskoj upravi i na taj način su pomogli Republici Hrvatskoj. Posebice sa ovim kartografskim izlazima, sad je vrijeme za intenzivan rad. Stvari otprilike stoje ovako. Hrvatska operativa, dakle gospodarski dio geodetskog sustava, je prošao školovanje od vodećih geodetskih tvrtki koje su bile sposobne uopće preuzeti i baviti se tom, preuzeti tehnologiju. Danas vam je to negdje kapacitet od 40 do 50, možemo reći, ljudi potpuno spremni da na to izradi rade. To vam otprilike ovako stoji. Ja ću o novcima, ljudi bez novaca neće biti posla. I sva poduzeća državna će se morati očitovati na upit koji je Državna geodetska uprava poslala. Rekli smo strategiju, dali smo programe i pitamo što od toga želite, ali morate sudjelovati financijski. Normalno da će Ministarstvo obrane isto u tome. Danas Državna geodetska uprava u razdjelu 180 može podnijeti izradu negdje 12 listova. Zato što ima i druge obveze, i međunarodne, i poticanje da se katastar i zemljišna knjiga povežu, a ovi kapaciteti u Hrvatskoj bi mogli proizvoditi negdje preko 60 listova godišnje. U trenutku kada se odlučimo da se referentni sustav osloni na to dobro, budu u stanju podnijeti taj teret, to jest točnost koju želimo zadržati. Dijelu vašeg pitanja nisam razumio u zaštiti, da li ste mislili u fizičkoj zaštiti ili u nečem drugom? Fizička zaštita je samo zadnji dio. Dakle, fizička zaštita je jedan od segmenata. Infrastruktura postoji. Ova koordinata o kojoj smo toliko pričali u ova 2 dana, centimetar simo, centimetar tamo. Postupkom, da ne kažem, svodi se, prije ili kasnije, mogu i tako kazati, svodi se na zakon, svodi se na pravilnike, svodi se na mjere koje će to dobro štititi da ono, kroz kasnija mjerenja, zadrži tu točnost, kako se koristi izraz homogenost. Danas možda ostvarili i poklopili, jer sve poslove koje smo radili smo, Državna geodetska uprava je radila u suradnju i sa Geodetskim fakultetom i sa eminentnim tvrtkama. I danas kad smo slušali predavanja, možda jučer, onda je bila i konstatacija treba će oformiti komisiju ili povjerenstvo ili ovako nešto, ne mogu točno replicirati.